Ovako, znači ja sam Elmir Smajlović, jedan od predstavnika ovih vojnika, jedan od organizatora ovog protesta. Šta tražite ovdje ispred parlamenta? Ovako, znači mi smo ratni vojni veterani koji smo pod zakonu koji je donešen na najvećem nivou, znači državnom nivou, penzionisan. Ovo je državna institucija zato što je zakon donešen na državnom nivou. Aha. Znači koji se odnosi i na Republiku Srpsku i na Federaciju. Zato i jesu, znači, ratni vojni veterani zajedno ujedinjeni u svojoj borbi. A onda vi ste bili neprijatelji u vreme rata? Da, mi smo, znači, u toku rata, mi smo bili tri vojske koje su međusobno bile zaračene, koje su ratovali jedni protiv drugih. A sad imate sad isti problemi? Sad imamo jednog neprijatelja i zato smo i ujedinjeni u svem tome. Ne samo penzije, nemamo ništa, jednostavno mi već dvije godine, znači, živimo ni od čega. Znači, apsolutno nikakva primanja nemamo. Niko, ni Srbi, ni Hrvati, ni Bošnjaci. A koliko godina imate vi otprilike? Ja sam, 45, da. 45? 45 godina, znači, od čega sam proveo 23 godine kao vojnik. Onda čitava moja egzistencija, vi ste bili u vojnik. Profesionalni vojnik, jeste. A sad ste... Sad sam na ulici. Nezaposleni? Da, nezaposleni. A zašto niste više u vojni? Zakonom koji je donešen, koji je diskriminirajući, znači za nas koji je donešen u Ministarstvu odbrane, mi koji vojnici koji smo stariji od 35 godina, ne možemo da produžimo našu profesionalnu karijeru u oružanim snagama. Mi smo penzionisani već, da. Međutim, novac je u pitanju. Dobro. Mogu samo još ovo da kažem. Znači, ovdje se nalaze ljudi, ovo su ljudi, ratni vojni veterani koji su 4 godine bili u Bosni u ratu. Da. Ljudi koji su se borili jedni protiv drugih, koji su danas ujedinjeni u svojoj borbi, znači za svoju egzistenciju. Ovdje imate ljude koji su učestvovali u mirovnim misijama u Iraku, Afganistanu, imate ljude deminera, znači koji su, iza kojih su hiljade kvadratnih metara razminiranog zemljišta, znači ti ljudi su danas prepušteni u ulici, jednostavno ne brine se niko o nama. Gradili smo oružane snage koje su danas na pragu ulaska u NATO savez. Znači našim zalaganjem, našim učešćem i zajedničkim radom mi smo doveli oružane snage na taj nivo da smo na pragu ulaska u NATO. Međutim, tim zakonom smo mi jednostavno, zakonom o oružanim snagama smo jednostavno izbačeni na ulicu. Postali smo kao nekakav višak, kao neko ko sa 35 ili 40 godina više nije vrijedan, ne može da ispuni uslove njihove. E zato, samo iz tog razloga smo dobili, znači, zakon, naš zakon o penzionisanju, koji se očito ne implementira. Na jedan način, gdje smo mi dobili određenu svotu novca, od nekih 310 maraka izdvojili smo po 10 maraka mi od sebe i dali smo to, znači, kolegama. Drugi. Da, kolegama Srbima s kojima smo bili neprijatelji. Dali smo njima jednostavno da ih pomognemo. I lično mi ovdje svi smatramo da je samo zajednički život u Bosni moguć i da samo tako Bosna može opstati. Sve ovo ostalo je ništa. A vi govorite o vreme rata između vama, šta ste desili? Naravno. Što da ne? Šta? To je nešto od čega čovjek ne može pobjeći, pazite. Znači, i ja lično mislim da sve dok ne priznate da ste, ako ste učestvovali u nečemu što je vodilo ka ubistvima, ka nečemu, sve dok ne izrazite suosjećanje sa tim žrtvama, nećete moći da se pomirite sami sa sobom. Ista je stvar, znači, na sve tri strane. To je nekakav, mi se i vodimo time, to je nekakav naš stav.